Nakon izuzetno uspešne godine u kojoj je Železnički klub planinara Ljeskovac organizovao više manifestacija međunarodnog i republičkog karaktera i po prvi put u turističkoj ponudi Priboja markirao i GPS-om mapirao više od 10 staza u Pribojskoj opštini, ova ekskurzija je usledila kao skromna nagrada članovima i volonterima koji su izneli teret ovih akcija. U toku ove godine imali smo više radnih akcija, GPS-om smo markirali staze po Pribojskoj opštini, imali smo republičku akciju Dani planinara Srbije, a 16. septembra planiramo da se odazovemo republičkoj akciji šetnja, dani pešačenja u Srbiji, gdje će biti izvedena deca na stazu od 1. do 4. razreda osnovne škole Vuk Karadžić. Ekskurzija planinara ove godine je organizovana sa idejom obilaska starih gradova i planinarskih atrakcija, tokom koje su članovi i volonteri ŽKP Ljeskovac posjetili Tijentište, Stari grad Trebinje, Trebinsku Gračanicu, Dubrovačku Tvrđavu, Stari grad Kotor, utvrđenje Hajnehaj u Sutomoru, čuveni kanjon i etno selo Nevidio, kao i Vidikova Ćurevac i druge atrakcije na Žabljaku. Hari Đidić, pribojski planinar sa 45 godina iskustva u ovom sportu, nije skrivao zadovoljstvo uspešnim pomakom koje su nove snage donele u protekle 3 godine u klub. Ove zadnje 3 godine smo uspjeli da u naš klub uvedemo mnogo mladi i ostali naših građana koji su vidjeli u nama i vidjeli su ljubav prema prirodi i lepoti, da se družimo. I ne bojim se da će ovo društvo se ugasiti, nego da će i dalje još dugo godina raditi i bez nas, a nadam se da ova generacija koja sada vodi, da će mnogo i dali su mnogo ovom društvu i nadam se da će dati, a zahvaljujem se i podršci opštine koji su vidjeli u nama neki kvalitet. Prema najavama rukovodstva pribojskih planinara, oživljavanje nakon više decenija turističke ekskurzije na kraju letnje sezone postaće ponovo tradicija koja će sljedeće godine i u kvalitetu i u kvantitetu biti daleko bolja od ovogodišnje.